أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. استغفر الله دليل سا سير الله بصنيك محمد صلى الله عليه وسلم. Stigli smo do trenutka kad su muslimani dobili veliku pobjedu na Bedru. Mušnici idu za Meku, tužni. Izgubili su taj svoj veliki ideal, svoju snagu, svoju moć. Pali su u očima svih Arapa, a kad su stigli tamo u Meku, odlučili su da zabrane djeci, udovicama, majkama, da plaču za onima koji su poginuli. Kaže, na takav način će se brže osvetiti nego ako budu plakali. Jer pritisak u grudima, pritisak u duši neće moći da izdrži, nego će tražiti odma osvetu. Allahov poslanik Muhammed s.a.v. u Medini ima problem sa zarobljenicima. Šta da radi sa njima? 70 zarobljenika. Allahov poslanik i Ebu Bekr su odlučili da ih oslobode, odnosno da im dozvole mogućnost da mogu da se otkupe. Ko ima mnogo bogatstva, taj će platiti bogatstvo, platit će dobru cijenu i oni će ga pustiti, kupit će slobodu. Onaj koji nema bogatstva, a zna da čita i zna da piše, taj će biti obavezan da poduči 10 muslimana. Pazite, opet blagodat i opet lahko, ništa teško. Da poduči 10 muslimana, da čitaju i da pišu i bit će oslobođen. Pazite što znači nauka kod nas muslimana. Pazite što znači da opismeniš jednog čovjeka, da ga naučiš da zna da čita Allahovu knjigu, da zna da čita bilo koju nauku. Jer kod njih to pisanje, čitanje tad nije bilo samo radi Kur'ana, nego radi i drugih nauka. Ali glavna stvar je bilo Kur'an. E sad, šta ukazuje to, koliko Islam daje pažnju pismenosti, daje pažnju čitanju, daje pažnju učenju? E, nažalost, danas smo mi došli u toj fazi da mnogo mali broj čita, da mnogo mali broj brine o tome koliko je kod nas muslimana bitno biti pismen, biti, što kažu, naučen, baviti se nekom od nauka, čitati itd. A oni su samo za 10 robova, odnosno za 10 muslimana, a 10 ljudi možeš da naučiš, da stoji da pišu, da ne preteram, u vrh glave, možda za 5-6 dana, ni toliko ti ne treba. I oslobodi se taj najviši dušmanin koji došao da te ubije, dobija slobodu zbog toga. Međutim, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala nije htio tako da se dogodi. Odnosno, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala je htio da se robovi likvidiraju. A Omer radijallahu anhu je rekao, Allah poslanić, ja i ne bi oslobađao. Ja im ne bi dao tu mogućnost. Jer bojim se, ako se oslobode, oni će se ponovo preregrutovati. Pa će doći na nas. Međutim, Allahov poslanik, kao što rekao Ebu Bekr, prišli su ovom blažem stavu, blažem mišljenju. Nije prošlo malo, uzvišenje Allah s.w.t. objavljuje ajet, jer prije toga nije bio objavljen ajet vezan za robove i za to što tako i dogodilo. Objavljuje ajet gdje stoji, a nije bilo na poslanika da uzme robove. A nije bilo na poslanika da dozvoli da ima robove, pa kasnije da se otkupljuju. Znači, Allahov poslanik, kaže, u predaji stoji da ih je Omer zateku ujutru plačući, Ebu Bekr je Allahov poslanik. Šta se dogodilo? Kaže, uzvišenje Allah s.w.t. ukorio Muhammeda s.w.t. zbog toga što radio. Pazite, šta ovo još znači? Allahov poslanik nije znao gajib. Nije znao šta sad hoće uzvišeni Allah s.w.t. u tom trenutku. Zato je trebao da sad čeka dok ne dođe objava od Allaha s.w.t. A nama, muslimanima, i svim ljudima koji su dobronamjerni, kad čuješ da je u Kur'anu ukor usmeren ili upućen prema Muhammedu, to ukazuje da nije knjigu pisao Muhammed. Jer niko ne bi sam na sebe ukor iskazao i rekao, sad uradio sam to i to i tako dalje, ja sam tu pogriješio, kriv sam, nego uvijek bi čovjek svoju neku grešku prekrio. A Muhammed sa sebe nije mogao da prekrije ono što Allah objavi, pa je bilo takvih situacija, mislim, malo ili neznatan broj, gdje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala iskaže nešto što je Muhammed učinio nekako drugačije u datom trenutku, a nije imao objavu od Allaha subhanahu wa ta'ala da postupi na takav način. Umair ibn Wahb, jedan od
što kažu priznatih ljudi u Mekki, međutim siromašno živeo, sedi sa Safvanom bin Umejom. Safvan bin Umeje, on je sad trenutno jedan od velikana Mekke. Zbog čega? Poginuo je Ebu Džehl, poginuo je njegov otac Umeje, poginuli su njegov brat koji je bio također tu među velikanima. E sad ostaje Safvan, što kažu, digo se. I sede njih dvojica pored Kabe. I kaže Umeje, ja sam siromašan čovjek, a sin mi je pao u ropstvo kod Muhammeda s.a.v. Ja sam siromašan. Da ima neko da preuzme moju porodicu, ja bi sad napravio plan, izglumeo bi. Da odem kao navodno da oslobodim mog sina od Muhammeda, a u stvari iskoristio bi priliku, ubio bi Muhammeda. Kaže Safvan, pa ja sam bogat, imam sve što ti treba. Samo reci šta da uradim, a bili dobri prijatelji izvici. Kaže da preuzmeš moje dugove, da preuzmeš moje obaveze, da brineš o mojoj porodici, jer ja ako ubijem, ja gubit će me muslimani. Kaže da preuzmeš sve to i ja završavam posao. Kaže Safvan, nemoj to nikom da pričaš dok ne dođe vijest da se to dogodilo. A ja preuzimam sve što treba. Nije vi se dogovore. Kaže ovaj uzme svoju sablju u Meir i krene prema Medini. Stigo je do džamije Allahovog poslanika Muhammeda s.a.v. Kad je trebao da se primakne poslaniku, muslimani su ga primetili. Pa su mu se zaleteli. Kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. Pustite ga, ne priđe. Pustite ga. Što si došao u Meir? Kaže, došao sam da otkupim sina. Kaže, dobro, šta će ti sablja? Kaže, o Muhammede, da su nam koristile sablje na Bedru, drugačije bi bilo. Ni tamo nam nisu koristile, kamo li ovdje? Kaže, nije istina da si došao zbog toga. Nego si došao, sedeo si sa Safvanom pored Kabe, pa si rekao, kad bi imao neko da preuzme moje dugove i da brine o mojoj porodici, ja bi ubio Muhammeda. Pa si došao to da uradiš. Kaže ono, Muhammede, nas dvojica smo samo bili pored Kabe i dogovorili smo se da niko ne progovori o tome. Ja sam dosad sumnjao da ti dolaze vijesti sa neba. A sad, ešhedu en la ilaha illallah. Prima islam. Vraća se tamo Safvan u Mekki, kaže, širi vijest. I počinje polako, uskoro ćete vidjeti šta će biti. Uskoro će vam svima vama biti zaliječena prsa. Vaša tuga će biti otklonjena. Vidjet ćete šta će se dogoditi uskoro. Kaže, ne prođe malo. Eto ga, vraća se u Meir. Vraća se i Safvan ga gleda, kaže, nije ovo isto ono lice koje je otišlo odavde. Nema vijesti, nije se ništa dogodilo. Meire, šta si uradio? Kaže, o Safvane, tako i tako je bilo. Tako me čovjek dočekao. Ja sam prihvatio islam. Kaže, beži mi se oči, nemoj slučajno, vidim, ubit ću te, da mi nisi takav prijatelj kao što jesu, još sam lagao ljude ovde, još sam ljudima pričao da se dogodi to i to, još sam, beži mi se oči, kaže, sad ću ti rubiti glavu. Pa je, kaže, Umeir išao gdje god je kritikovao poslanika, gdje god je stao po Mekki, da je napao poslanika, kaže, išao je javno i pozivao ljude u islam. Još jedna priča velika koja se dogodila između bitke na Bedru i Uhudu jeste Ka'b ibn Ešef. To je bio velikan jevrejski, jedan plemić, bogataš. Međutim, u stihovima uznemiravao je Muhammeda s.a.v., uznemiravao je žene Allahov poslanika, čak negdje stoji da je i namjerno išao, gledao žene, kad bi izlazile žene porad sebe i tako dalje, kaže muslimanke, pa je Allahov poslanik Muhammed s.a.v. rekao, ko će da nas kurteliše njegovog zla? A još je iskorišćavao priliku taj Ka'b ibn Ešef, pa je išao za Meku huškajući mušrike protiv muslimana. Što kažu, dolivajući ulje na vatru. I kaže Allahov poslanik, ovaj čovjek pravi velike probleme. Živi sa nama u Medini, a huška pravi probleme. Spominje nas ružnim stvarima, ko će da nas kurteliše ovoga čovjeka? Pa je ustao Muhammed bin Mesleme i Ebu Naile, dvojica sahaba. Kažu Allah poslaniće, on je naš dobri prijatelj. Mi sa njim imamo dobre odnose. Dozvoli nam da mi kažemo nešto protiv tebe, u smislu, dvosmisleno protiv tebe, da bi nam on poverovao i bit će završen problem. Kaže Allah poslanik, dozvoljeno. Ala bereketillah, bismillah. I kaže, oni su otišli, Allahov poslanik Muhammed s.a.v.
uči dovu za njih, moli Allah subhanahu wa ta'ala, oni dolaze kod Ka'be ibn Ešrefa. On ima svoj veliki dvorac, taj dvorac i dalje stoji u Medini. Jedno od tih stvari koje nije uništeno u potpunosti jeste i taj dvorac. Jer u taj dvorac sad malo su ga renovirali, obnovili. Nedaleko od Medine, možda 4-5 km poslanikove džamije. I šta se dešava? Kaže, oni dolaze prvo kod njega i kažu, ovaj čovjek, misli na Muhameda, otežao nam je. Dali smo mu i metke, dali smo mu, što kažu, sve što je tražio, sve. Postali smo gladni, nemamo ništa da jedemo. Kaže, da li bi nam ti dao pšenice, dao nam hrane, a mi ćemo tebi dati u zalog ono što ti budeš tražio. Kaže, on nikakav problem, vi ste moji drugovi, vi ste moja braća, mi smo tu zajedno sve. Samo da mi dovedete vaše žene kod emek u zalog, vaše žene. Mene žene. Kaže, aj kako ti dovedemo žene, pa ti znaš da mi Arapi to nije baš lako žene, da nas bruka snađe. Kaže, onda djecu, kako djecu, pa nemoj ni djecu. Hajde dobro, šta vi dajete? Evo daćemo ti oružje naše, sve što budi malo oružje, dajemo ti. Nego mi laćemo oružje, da imaš oružje, ti znaš da mi Arapi volimo oružje, eto to nek bude. Kaže, važi, sutra donesete. Oni iskoristili priliku da uđu naoružani u taj njegov posjet. Okupili ekipu koja treba da ponese ogroman broj oružja. Ušli naoružani i onda on silazi od ozgo. Jedan od njih kaže, kad budem prišao, pa budemo u glavu namestio ti udri ovom drugom. A kaže ovaj, Ka'be ibn Ešref, nosi uvijek, što kažu, bogato odeću, mirisao se dobri mirisima, poznat bio, bogat čovjek. I onda kaže ovaj Muhammed bin Mesleme, kad mu je prišao, kaže, kako ti lijepo miriše kosa, mogu da pomirišem, pa ga fati za glavu, pa pomiriši jedno. Drugi put, kaže, opet oni hodio, opet, kakav miriš još jedno, treći put povuci za glavu, ova dozgo, kaže, završeno, bešte. Čuli su Jevreji šta se dogodilo, počeli se bude tu u tom posjedu gdje je bilo, međutim nisu stigli da ih pohvataju. Muslimani su pobegli, došli Allahovom poslaniku Muhammedu s.a.v. Onda je Allahov poslanik rekao, Allah vam dao svako dobro, kurtelisali ste nas velikog zla. Uhud se sprema. Mušrici iz Mekke krenuli prema Medini. 3000 boraca. 3000 dobro naoružani boraca. Stoji da je bilo oko 2000 kamila, 200 konjanika, ogroman broj onih koji su, to kažu, pod oklopima, teško naoružanje, lako naoružanje u tom vremenu što je moglo, to se spremilo. Cijela ona karavana koja je spašena na Bedru, ona je bila uložena da se opremi ta vojska. A ta karavana je brojila 1000 kamila. Rekao sam prošli put, 1000 kamila dobro natovareni. Znači, to je bilo bogatstvo i bogatstvo. Sve su to uložili, niko nije htio oduzme svoj dio, svoju zaradu, niti svoju robu, ništa. Sve su rekli, sve dajemo to da se osvetimo Muhammedu s.a.v. Allahovog poslanika s.a.v. Amidža bio je u Mekki, Abbas. Kažu, on je, islamičanci neki kažu primio islam, neki kažu nije primio islam, ali ja ću je mišljen da je primio islam i krio islam. I kaže, on piše pismo Muhammedu s.a.v. Olo poslaniće, Mekka je krenula ponovo na vas. Hoće da vas iznenade. I poslao pismo što je moglo prije da stigne do Medine. Čovjek je stigao, kaže, zatekao Allahov poslanika u Mesdžidu Kuba. Allahov poslanik kaže, nemojte nikom da pričate. Uzeo pismo, pogledao, pozvao te najbliže ljude oko sebe i kaže, problem. Mekka je krenula sa 3000 ljudi. Dobro naoružani, dobro spremni. Šta da radimo? Kaže, Allahov poslaniče, uzmi i posavetuj se sa ljudima. Da vidimo šta će ljudi da kažu, jesu spremni za borbu ili nisu. I kaže Allahov poslanik ovako kupio ljude. I kaže, o ljudi, šta mislite, šta predlažete? Oni su krenuli. Mi drugo nemamo šta. Imamo samo dvije solucije. Hoćemo li da izađemo na bojno polje, da se bijemo kao što je bilo na Bedru, prsa u prsa, ili ćemo da sjedimo u Medini, a oni ako nas napadnu u Medinu, šta će biti? Kaže, tad će moći da učestvuju i deca, i žene, i mi drugi kao borci, i iz raznih, što kažu, zaštita, klopki i tako dalje, moći ćemo da udaramo na njih. Oni ne poznaju Medinu dobro, a mi poznajemo. Žene će sa krovova moći da gađuju kamenjem, da sipaju vrelu vodu, da i tako dalje, pa će svi učestvovati. Znači, omladina koja nije učestvovala na Bedru. Počeš da ustaje Olov poslaniće, nemoj nam braniti ono što žudimo. Nemoj nam braniti, mi hoćemo i mi da se dokažemo. Naša braća se dokazala na Bedru.
odradila veliki posao, pusti nas, Allaho poslanice, mi smo željni da vidimo te ljude koji tebe proganju, da se sretnemo s njima prsa u prsa. Kaže, među njima i Hamza. Allaho poslanice, pusti nas da izađemo ko hrabri ljudi, da se borimo sa njima. Kaže Allaho poslanik, ja nisam za tu opciju, ja sam da se ostane u Medini. Jer je Allaho poslanik prije toga usnio san. U snu je vidio kako je zaklata ogromna krava. Pa je onda vidio da je na njegovoj sablji probijen jedan dio sablje. I vidio je da je Allahov poslanik stavio ruku u jedan oklop. Pa ga pitaše, šta je to? Kako bi se to protumačilo ovo poslaniče? Kaže, jedan broj mojih ashaba će poginuti, krava koja je zaklata. Ova rupa na mojoj sablji, kaže, to je neko od moje najbliže porodice ko će napustiti ovaj svijet. A šta je Allahov poslanik to što je stavio ruku u taj oklop? Kaže, to je naša divna Medina koja će nas, ko Bog da inšala, ponovo zaštiti, odnosno gdje ćemo moći da se zaštitimo. Međutim, omladina navalila, hoće da izađe. Kaže, lopstveniku, uđu u svoju kuću tamo, uze svoj oklop, uze svoju borbenu kacigu, izlazi lopstvenik otcu. Kad je izašao, omladina kaže, mi smo ga prisilili, ovo nije dobro. Mi smo ga prisilili, a nismo imali pravo da prisilimo Allahov poslanika na ove stvari. Nego smo trebali šta? Da mu damo, da nam on kaže šta da radimo. O Allahov poslaniče, mi smo odustali. Evo nek bude Medina. Kaže Allahov poslanik, kad poslanik obuče svoju borbenu odeću, onda više ne priliči da je skine, dok Allah ne presudi između njega i njegovih neprijatelja. I šta se dešava? Kaže, izlaze. 1000 boraca. Muhammed s.a.v. ima sa sobom 1000 boraca. Nažalost, 300 od toga su munafici, koji je kontrolisao Abdullah ibn Ubej ibn Selul, vođa munafika u Medini. Ne zna se tačno da su to ljudi ti koji će njega slijediti, ali ako se sjećate, prošli put smo rekli, on je trebao da bude vođa Medine, trebao da bude imenovan faktički kralje Medine. Došao je Muhammed sa svem u Medinu i ovome se sve to pomutilo, više nije uspio. Ali sad pokušava na sve moguće načine da spriječi Muhammeda sa svem. Da, što kažu, svaki korak koji učini Muhammed, ovaj omalovaži. Krenuli su prema Uhudu. U poputa dok su bili, to je 5 kilometara svega od poslanikove džamije do brda Uhuda, 5 kilometara, Abdullah ibn Ubej ibn Selul kaže, o ljudi, ko je moj i ko mene sluša, moje pleme, vraćamo se. Kažu, što se vraćaš? Muhammed nije nas poslušao. Ja sam htio da bude borba u Medini. Ne idemo oko prsa u prsa. Mi se vraćamo, čekamo ih u Medinu. Nemoj sad, pa sad je ovo već rasulo. Nema više, odlučili smo tamo da odemo. Kaže, uopšte tu nema ni borbe. Neće biti ni borbe. Mi da znamo da će biti borbe, mi bi zašli, ali nema ništa. Ko je moj? Kaže, 300 ljudi. Allah spontano opisuje da nije učvrstio vjernike. Kaže, srca njihova bi u tom trenutku, kaže, ono, posustala, ne bi bila ustrajna kako treba. Nego ih je Allah subhanahu wa ta'ala da bi Allah odvojio dobre od loši. Da bi Allah subhanahu wa ta'ala odvojio dobre od loši. Ovi se loši vratiše, ti ideš za Medinu, muslimana ostade svega 700. Dolaze do Uhuda i Allahov poslanik pravi raspored za borbu. 50 strelaca, ključna igra. Kaže Abdullah ibn Džubeir, njihov vođa. 50 strelaca koji trebaju da čuvaju leđa muslimanima. Postavlja ih na to brdašce jedno i kaže, ako vidite da nam ptice mozak raznose, kljuju naš mozak, sve znači propalo, izgubili smo bitku, sve je gotovo, nemojte da se pomerate s vašeg mjesta. Do te mjere ne mrdajte nikako. Nema, s tog mjesta ne smiješ se pomeriti, niko. Razumemo. I kaže, polako kreće, mušnici stižu, žene doveli sve to što je moglo da se dovede, Hinda platila, odnosno obećala Vahšiju da će mu dati slobodu ako ubije Hamzu. Sve je to tu napucano, Ebu Sufjan predvodi vojsku. Stigla je vojska, muslimani su krenuli kao lavovi. Nije prošlo mnogo, a oni su već poterali mušrike prema Meki. Vratili ih odakle su i došli. Halid ibn Velid predvodi mušričku konjicu sa 200 konja. Nečim kad god Halid krene na muslimane, kaže, strelci dođuju po so. Snajperisti faktički u današnjem vremenu. Određuju posao, opet Halid ne mora ništa da uradi. Kaže, izgubili su 200 konja, imaju bespotrebni, ništa ne mogu da urade. Sve dok nije baš dobro bitka krenula i muslimani potjerali mnogo daleko mušrike. Ostao veliki ratni plijen, mušrici bacuju sve sa sebe što su imali, i oklope, i hranu, i piće, i deve, i kamile, i ne znam ti konje, i sve to, samo da beže. Ovi strelci gledaju, veliki ratni plijen,
hajde idemo da pokupimo ovaj ratni plijen, da zgomilamo, bitka je završena, muslimani su pobjedili. Kaže, ovaj Abdullah, Allah poslanik je rekao da se ne pomeramo odavde, nemoj niko smrdnu. Kaže, hajde pusti priču, završena je bitka, vidiš, pobegli su, gotovo, silazimo, ni slučajno, vraćajte se. Kaže, većina i ode, strelaca. Halid bin Velid sa strane, sad gleda, otvaraju mu se vrata. A pazite što je uradio. Kaže, on bježi i on sa svojom vojskom, Halid s tim konjicima. Ali odjednom krug oko Uhuda, 5-6 kilometara, dale krug sa konjima i dolazi i sljeđa ponovo muslimanima. Tu je sveću stalo, kaže, njih samo nekoliko tih strelaca, jedan pogodi, promaši, drugi dok izvadi, promaši, oni navališe na one strelce, kaže, pobiše strelce i nakon toga sljeđa muslimanima prilaze. Tek onda počinje nova borba, Halid doziva mušnike da se vrate, muslimani su faktički u sandvič između konjanika, a konj je jedan bio ko tank danas, između konjanika i ovih mušnika koji su otud vraćaju. Pa ćemo sutra, ko Bog da inšallah, nastaviti.